A u nastavku smo uživo u Kelnu. Javlja nam se kolega Mehmet Smajić, novinar Deutsche Welle-a. Pripadnici njemačke vojske Bundeswehr će i dalje sudjelovati u EUFOR Althea misiji u Bosni i Hercegovini. Njemačka vlada je produžila mandat do kraja juna 2025. godine, a njemački parlament Bundestag je odobrio ovu odluku. Zašto Bundeswehr ostaje u našoj zemlji, Mehmede, i kako donosioci odluke da njemačka vojska ostaje u Bosni i Hercegovini gledaju na stanje u ovoj zemlji? Prije svega, Gana, dobro jutro tebi i svim gledalcima iz Kelna. Pa Savezna vlada je ovim, tako da kažem, naglasila svoju stalnu predanost sigurnosti i stabilnosti na Zapadnom Balkanu, a kako je navedeno u vladinom saopštenju, ona će nastaviti podržavati reforme Bosne i Hercegovine, koje su zaista neophodne za članstvo u Evropskoj uniji. U Berlinu se isto tako navodi da još uvijek postoje važne reforme koje treba sprovesti, a u kojima moraju učestovati svi akteri u Bosni i Hercegovini, i to zaista uključuje ravnopravnost na svih građana i građanki i promjene u izbornom zakonodavstvu. Političke institucije su međutim oslabljene secesionističkom politikom i retorikom predsjednika entiteta Republika Srpska Milorada Dodika, navodi se u Berlinu, a dodaje se isto tako da je zemlja i dalje ugrožena unutrašnjim konfliktima. Ove okolnosti također čine zemlju podložnom uticaju stranih sila. U Berlinu se isto navodi da Evropska unija namjerava prisustvom misije EUFOR Althea zajedno sa međunarodnom zajednicom ojačati demokratiju, vladavinu prava, ali i državne institucije. Kada smo kod Bundeswehra, zadatak Bundeswehra je, kako se to kaže ovdje, je stvaranje i održavanje sigurnog okruženja. Vojnici pomažu obuci bosansko-hercegovačkih snaga i pružaju savjete i posmatranje, a patroliranjem i kontaktom sa lokalnim vlastima doprinese osjećaju sigurnosti među stanovništvom. Dakle, imamo jednu široku paletu, odnosno dijapazon djelovanja pripadnika njemačke vojske Bundeswehra u Bosni i Hercegovini, tako da će oni, kao što si rekla, ostati do kraja 2025. godine. U Bosni i Hercegovini se vrše finalne pripreme za obilježavanje godišnjice genocida u Srebrenici. Kako se godišnjica genocida obilježava u Njemačkoj? Pa Njemačka svake godine obilježava godišnjicu genocida u Srebrenici kroz niz komemorativnih događaja, ali i aktivnosti koje organizuju razne institucije, nevladine organizacije, zajednice bosanskih iseljenika, ali i druge grupe posvećene očuvanju i sjećanju na žrtve. Tako je recimo i ove godine u Dortmundu će 10. put za redom sutra biti održan mira u znak sjećanja na genocid u Srebrenici. A šta se želi postići ovim maršom, najbolje možda objašnjava Amir Aletić iz udruženja Manet, koji je organizator skupa, i evo ja predlažem da pogledamo njegovu izjavu. Ovaj tragični događaj ne smije biti zaboravljen. I naša je dužnost da se sjećamo i da se borimo za pravdu i mir. Ujedinimo se za svijet u kojem se ovakve grozote nikada i nikome više ne smiju ponoviti. Pokažemo solidarnost sa preživljenima i njihovim porodicama. I postavimo snažan znak protiv netolerancije i nasilja. Svako od nas može napraviti tu malu razliku. I eto, dakle, svako od nas može napraviti tu malu razliku, a kao što je poznato, Generalna skupština UN-a je usvojila prijedlog da se 11. juli proglasi Međunarodnim danom sjećanja i obilježavanja genocida u Srebrenici 95. godine. Ova rezolucija je inicirana od strane Savezne Republike Njemačke i Ruande, a njemačka ambasadorica u Ujedinjenim nacijama je naglasila da će ova rezolucija doprinijeti kažnjavanju zločina i ispričavanju veličanja ratnih zločina, što se također ovdje stalno ističe u Njemačkoj. Ove godine prvi put ćemo imati obilježavanje Međunarodnog dana sjećanja na genocid u Srebrenici i u UN-u, tako da i to ćemo isto tako ispratiti. No, Mehmede, u našoj zemlji često se čuje da je Njemačka država u kojoj se dobro živi i da svi građani imaju jednaka prava. Međutim, njemačka vlada je ovih dana tražila odgovor na pitanje da li se razlikuju životni uslovi u različitim njemačkim regijama. Da li je dobila odgovor i kako on glasi? Pa, Gana, analiza koju su recimo uradili statistički zavodi u Njemačkoj pokazuje da su razlike među regijama
smanjene. Njemačka je prema recimo OECD-u među zemljama sa niskim regionalnim nejednakostima. Razlike između jakih i slabih regija u mnogim aspektima života uključuju dostupnost osnovnih usluga, a i dalje su izražene. Životni recimo uslovi posebno su neuravnoteženi zbog demografskog razvoja. Regionalno se razlikuju udio kvalifikovane radne snage među zaposlenima, starosna struktura, udio jednočlanih domaćinstava, broj mjesta u vrtićima, ali isto tako i gustina stambenih objekata. E sada, nije iznenađujuće da su razlike vidljive između istočne i zapadne Njemačke, sjeverne i južne, a posebno između ruralnih i urbanih područja. Dakle, imamo jednu široku lepezu te različitosti. Rezultat ankete među stanovništvom glasi, ljudi u Njemačkoj su, kako to oni kažu, u velikoj mjeri zadovoljni svojim životom i stambenom situacijom. Individualno zadovoljstvo, međutim, zavisi i od starosti i prihoda. Što su stariji, to su zadovoljniji. Što je veći neto prihod domaćinstva, to su zadovoljniji. Generalno, opšte životno zadovoljstvo je nešto niže u istočnoj Njemačkoj, u strukturalno slabijim regijama. Međutim, kao što sam rekao prema anketama, generalno Nijemci pa kažu da zadovoljni smo životom u Njemačkoj. Sigurna sam, jeli postoji nešto što se zove njemački standard, tako da iako su možda potrebne neke reforme o kojima ćemo u nastavku, ali sigurna sam i da trenutna situacija zadovoljava dostojnom životu i tim da se građani mogu pobrinuti za te svoje osnovne egzistencijalne potrebe i da ta država vodi računa o njima. Dakle, broj osoba u Njemačkoj kojima je potrebna njega raste, a nedostaje osoblja i novca. Odavno se govori o potrebnim reformama. Da li je rješenje na pomolu i ko bi u buduće mogao njegovati stare osobe? Pa broj osoba kojima je potrebna njega, kako se to ovdje navodi, eksplozivno je porastao posljednjih godina. Prošle godine, recimo, broj slučajeva njege porastao je za više od 360.000, što je zaista veoma, veoma veliki broj. Problem je da broj osoba kojima je potrebna njega raste, a finansiranje sistema postaje sve teže. Međutim, ostaje pitanje kako će se sve to u budućnosti dešavati. Recimo, predstavnici koalicione vlade, odnosno stranaka koje čine koaliciju, vladajuću koaliciju u Njemačkoj, jutro su do 6 sati, jučer od 15 sati pregovarali o budžetu i jutro se samo stigla informacija da je budžet usvojen. Dakle, još uvijek nema tačnih podataka gdje će sve ta sredstva biti podijeljena, kako će budžet biti raspoređen, radi se o 452 milijardi eura. Njemačka vlada se recimo u srijedu bavila ovom problematikom koju si pomenula i navodi da će se rashodi i prihodi osiguranja razilaziti ako se doprinosi ne povećaju. Već sada se radi o milijardama zaista eura. Ukupni troškovi recimo socijalnog osiguranja za njega iznosili su 2023. enormne milijarde eura, skoro 60 milijardi, iako pokrivaju samo dio troškova, recimo ostatak moraju plaćati sami korisnici. Trenutno je negdje oko 5 miliona ljudi je korisnici te njege, većina njih se njeguje kod kuće od strane rodbine i ambulantne službi. Manji dio živi u stacioniranim ustanovama za njegu. Međutim, troškovi koje sami korisnici moraju snositi rastu već godinama za mjesto u domu, dakle u staračkom domu za njegu, prosječno su troškovi u prvoj godini boravka iznosili skoro 2600 eura mjesečno. Sada se postavlja pitanje kako to riješiti, kako olakšati. Recimo, predstavljena su 4 modela za budućnost. Jedan model zadržava status quo, to je socijalno osiguranje za njegu i dalje pokriva samo dio troškova, a svako može dodatno privatno uštedjeti novac. U drugom, recimo, scenariju osiguranici su obavezani dodatno štedjeti kroz privatno osiguranje, ali treći, četvrti model i dalje razvijaju jedno socijalno osiguranje, dakle ono bi pokrivalo veći dio troškova smanjujući udio koji plaćaju korisnici, tako da bi osiguranje postalo potpuna zaštita. Međutim, kao što sam rekao, još uvijek se ne zna kako će to izgledati. Modeli su predstavljeni i u narednih nekoliko sedmica, pa ne mogu baš reći nekoliko mjeseci, će znati se i konkretni planovi i konkretne cifre. A svakako da ćemo pratiti i da ćemo izvještavati i o tome. I za kraj, nekako je
u Njemačkoj sve u znaku evropskog prvenstva, ali ne samo u Njemačkoj i u drugim zemljama. S tim da njemačka reprezentacija danas igra četvrtfinalnu utakmicu protiv reprezentacije Španije. Kako je raspoloženje u Njemačkoj pred ovaj susret? Pa Gane, ja se trenutno nalazim u Kelnu na mjestu gdje će, evo trenutno, evo kao što vidite, samo pripreme se, tako da kažem, vrše gledati nekoliko hiljada ljudi večerašnju utakmicu, recimo prošlu utakmicu na ovom platovu ovdje iza mene je gledalo 7.500 ljudi, samo nekoliko stotina metara dalje je bilo više hiljada ljudi, tako da je na ova dva mjesta oko 21.000 ljudi gledala tu utakmicu. Očekuje se da će večeras biti dosta više ljudi. Dolazeći na ovo mjesto, već sam vidio da se restorani, kafane uveliko pripremaju sa onim što je sve potrebno za večerašnju tekmu, kako bi se reklo. Međutim, ko će pobijediti, zaista teško u ovoj situaciji reći. Evo, tvoj sagovornik prije mene je rekao da bi to mogla biti Njemačka i da će ona osvojiti evropsko prvenstvo. I mislim da će večeras od ove utakmice zavisiti, ali oni od druge gdje se sastaju Portugal i Francuska, zavisiti ko bi mogao biti evropski prvak. Međutim, iznenađenja ne manjka na ovom evropskom prvenstvu koji se održava u Njemačkoj. 54% Nijemaca smatra da Njemačka ide dalje, međutim, svima je poznato da je Španija apsolutni favorit. Međutim, u nogometu je moguće sve, igra traje sve dok sudija ne označi kraj igre, a do sada smo vidjeli da je bilo i dosta i žutih kartona, da je bilo i dosta autogolova, ali i dobre igre. Međutim, mnogi smatraju da je večerašnja utakmica između Njemačke i Španije jedno finale, prije zvaničnog finala 14. jula koji se igra u Berlinu, a raspoloženje zaista prema onom što se do sad moglo vidjeti ovdje u Njemačkoj i konkretno u Kelnu je zaista na jednom veoma, veoma velikom nivou i zaista je bilo lijepo biti stanovnik ovog grada od 14. ovog mjeseca kada je počelo evropsko prvenstvo u nogometu. Hvala Mehmede za ove informacije. Svakako da svi željno iščekujemo večeras utakmicu Njemačka-Španija, ali i ostale duele koji nam slijede večeras i sutra. Bio je to Mehmed Smajić, novinar Deutsche Welle, koji nam se javio uživo iz Kelna, a u nastavku ide jedna kratka pauza, pa idemo do Londona.